Direktor bolnice Sveti Vračevi, profesor dr. Zlatko Maksimović sa saradnicima i zamjenikom gradonačelnika grada Bijeljina Marko Mihajlovićem obišao je radove na asfaltiranju preostalog dijela bolničkog kruga. Mi danas asfaltiramo oko 2200 kvadrata. Podsjetit ću, ovo više od 100 godina nije asfaltirano i sjećate se kako je već ovdje izgledalo do prije samo par dana, one rupe gdje je bio skoro onemogućen pristup objektima bolnice. Od danas, od sutra, odnosno kad će već završiti radove, imat ćemo pristup svim objektima bolnice, a ono što je itekako značajno je pristup prvoj našoj COVID bolnici, kao i pristup baznoj stanici za COVID-2 bolnicu. Najveći dio, znači, je opština, odnosno gradska uprava, finansirala, a određeni manji dio smo mi iz bolnice uspjeli iz naših sredstava. Ovim projektom će biti omogućen brži pristup kao i bolja zdravstvena usluga našim građanima, istakli su direktor bolnice dr. Zlatko Maksimović i zamjenik gradonačelnika Marko Mihajlović. Projekat je finansirala gradska uprava u iznosu od 50.000 konvertibilnih maraka.